Da li će drakonske kazne predviđene novim zakonom o informisanju uvesti red u srpskim medijima ili će zbog njih oni biti pod još većim uticajem vlade? Dva novinarska udruženja imaju oprečne stavove o tome. Udruženje novinara Srbije smatra da je nedopustivo da o kaznama koje mogu da unište neke medije odlučuje prekršajni sud, dok nezavisno udruženje podržava takvo rešenje. Ako novi zakon prođe, mediji koji objave netačne informacije ili uvredljive tekstove suočit će se sa kaznama i do 2 miliona dinara. U nezavisnom udruženju novinara smatraju da to nije obnavljanje Šešeljevog zakona iz 1998. već uvođenje reda. Ako vi uvredite jednu čuvenu glumicu kao što je bilo pre godinu i po dana, Mirjanu Karjanović, koju danima vređate i kažete da on, ne želim to da kažem šta su pisali, iz prostog razloga samo zato što je glumila u filmu o Srebrenici, 40.000 će svako platiti. A sada ako je to 10 i 20 puta više, mislim da će razmisliti kakve su im naslovne stranice. Novi zakon sprečit će da vlasnici nekih medija nestanu preko noći i ostave novinare bez posla i plata, smatra predsjednica Udruženja novinara Srbije Ljiljana Smajlović. Međutim, visoke kazne o kojima odlučuje prekršajni sud, po njenim rečima, su opasne. Takve kazne kojim se može neko uništiti poslovno za nekoliko dana, to brine nas u Udruženju novinara Srbije zato što mislimo da se zakone treba praviti tako da se osjećamo sigurno i ako se promeni politička volja i ako se promene oni koji su na vlasti. U buduće će novinari, ako na primjer za nekoga koji je osumnjičen napišu da je optužen ili za nekoga koji je optužen za ratne zločine kažu da je zločinac, morati da plate kaznu u visini nedeljnog tiraža i više. Također će vlasnici dnevnih novina morati da polože osnivački ulog iz koga će se kazne automatski naplaćivati ako ih vlasnik ne izmiri. Petar Gajić, Fox televizija.